إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عن عباد الله حالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسزحول الله سبحانه وتعالى pošto smo donili salavat i salam na našeg posljednjeg poslanika, Allahog miljenika i odabranika, onoga koji nije lažac i onoga koji ne govori po hiru svome, na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu i čistu porodicu, na njegove vrle ashabe, sve one koji budu slijedili u dobru do sudnjega dana. Draga braćo i poštovne sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prošli put smo, prošle srijede smo se pokušali dotaći, malo nešto progovoriti, podsjetiti, podstaći na upotpunjavanja dijela koje radimo u našim životima. Mišljenja smo i ubjeđenja smo da će dijela upotpunjavati samo onaj koji je iskren u činjenju tih dijela. Upotpunjavanje dijela definitivno je od karakteristika i osobina pravovjernih, iskrenih muslimana. Bez obzira čime se u životu bavili, bez obzira šta u životu radili, moramo se truditi da upotpunjavamo naša dijela. Naravno, s druge strane, nije ibret u obećavajućem početku, nego u uspješnom završetku. Mnogi na početku svoga islamijeta, mnogi na početku svoga iltizama, na početku svoga hivza, davetskog angažmana, generalno vjerskog života, pokazuju izuzetno, izuzetno veliku zainteresiranost i izuzetno veliku posvećenost. Sigurna sam, ubijeđen sam, kogod ima svega par godina tog vjerskog radnog staža, može se prisjetiti osoba iz njegovog, iz njenog okruženja koji su pokazivali tu vjersku zainteresiranost, a danas i nema unutar vjerskih krugova. Nije ibret u obećavajućem početku, nego u uspješnom završetku. I kao što su govorili islamski učenjaci, ne čudimo se onima koji posustanu, već se čudimo onima koji ustraju. I stvarno je istikamet keramet. Da čovjek danas ustraje u dobrim djelima, to je posebna Allahova pomoć i to je posebna Allahov dar. Jer vidjet ćemo i sami, pokušat ćemo se dotaći toga kroz ovo predavanje, da vjerski način života i nije toliko atraktivan, nije toliko poželjan u vremenu u kojem mi živimo. Nije bio ni ranije, ali pogotovo u vremenu u kojem mi živimo. Znači, tema večerašnjeg našeg druženja jeste ustrajnost na dobrim djelima, jeste istikamet. Odmah na samom početku želim da vam navedem primjer, najljepši primjer ustrajnosti u dobrim djelima na koji sam ja naišao. Nešto što me često mi na um padne,
I posebno me fascinira činjenica da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio bilo koji namaz poslije sabaha do izlaska sunca i poslije ikindije pa sve do zalaska sunca do nastupanja akšan namaza. I hadisi koji govore o ovim zabranama zabilježeni su kod imama Buharije i kod imama Muslima. Ali i pored toga nalazimo također kod imama Buharije i kod imama Muslima od Aisha radijallahu ta'ala anha, od Umu Seleme, koje prenose i govore da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem redovno do kraja svoga života poslije ikindije namaza klanjao dva rekata na file. I ovo je, kao što vam kažem, najfascinantniji primjer ustrajnosti u dobrim djelima. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike zbog razgovora sa jednom od delegacija, kaže se da je to bilo pleme Abdul Qais, primio je poslije podne namaza, pa su ga zadržali sve do ikindije i nije stigao klanjati sunete, nije stigao klanjati na filu dva rekata koje je obično uobičajavao klanjati poslije podne namaza prije ikindije. S obzirom da ih je propustio, kada je završio ikindiju namaz, kaže se da je ustao i klanjao dva rekata na file. Kada je došlo sutradan, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se povukao u svoje odaje i tu bi klanjao dva rekata na file. Nije želio da mu jučerašnji dan u tom vaktu bude obilježen namazima, a u današnjem danu da mu ne bude obilježen ibadetom Allahu subhanahu wa ta'ala. I zbog toga što nije dozvolio, i to je bio njegov način, i to je bio njegov princip, i to je bila njegova dosljednost. Ako sam u jednom trenutku radio jedno dobro djelo, potrudit ću se da ga do kraja života ponovim. Pa je redovno, i to se spominje da je od posebnosti, ova dva rekata posljednik Indije spominju, islamski učenjaci da su od posebnosti našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nije poenta i nije ibret i ne sudi se čovjeku po jednom dobrom dijelu koje uradi, već se po čovjeku sudi na osnovu dobrog dijela koje ponovi. Šta je to što je tvoja karakteristika? Šta je to čega se ti držiš ustrajno? Što konstantno ponavljaš? Ne sudi se čovjeku na osnovu grijeha koje mu se jednom desi. Čovjeku se sudi na osnovu grijeha koje konstantno ponavlja. Kao što je govorio Omer radijallahu ta'ala anhu, čovjeku koji je uhvaćen u krađi. Pa se zaklao, kad nisam, ovo mi je prvi put. Kad lažeš da ti je prvi put, Allah te ne bi obrukao. Allah te ne bi obrukao. Tako, nije poenta jednom čovjeku ukoliko pogriješi, nego je poenta ukoliko to konstantno ponavlja. Muslima ne smije da dozvoli da ga ujede zmija iz iste rupe dva puta. To je ta ustrajnost koju vidimo u životu našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a konkretno kroz primjer ikindije, odnosno dva rekata na file poslije ikindije namaza. Mi želimo o istikametu. Naravno, svaki pojam o kojem želimo da pričamo, najprije ga trebamo definisati. Mi ćemo se zadovoljiti sa onim što je Sufjan bin Abdullah radijallahu ta'ala anhu prenio od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, kada ga upitao i rekao: reci mi riječi o islamu o kojima poslije tebe neću nikoga upitati. Reci mi nešto o islamu što će mi biti dovoljno, neću imati potrebe da se dalje raspitujem, da dalje analiziram. Pa kaže: reci, vjerujem u Allaha, a zatim ustraj na tome. Reci, vjerujem u Allaha, a zatim ustraj na tome. Ovaj hadis je kod imama Muslima. A toliko je važan da ga je imam Nevevi uvrstio u 40 najvažnijih, najjezgrovitijih hadisa koji je izgovorio naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kul amentu billahi thumme steqim. To je kompletan hadis. Reci: u Allaha vjerujem,
a zatim na tome ustraje. U drugom hadisu koji je u Sahihul Džamije kod imama Tirmizije stoji da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao istikamet, odnosno rekao je ustrajte u Allahovoj vjeri. Ustrajte, budite ustrajni u Allahovoj vjeri, a blago vama ako budete ustrajni. Ustrajte u Allahovoj vjeri, a blago vama ako budete ustrajni. Gospodar svjetova u Kur'anu na više mjesta spominje termin istikameta. Pa nalazimo da uzvišeni Allah kaže فَسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَتَغَوْ. Ti idi pravim putem, odnosno ti ustraj. Ustrajnost, pravi put, imaju taj na isti način izražavanje, isti korijen riječi. Kaže, ti idi pravim putem, ti ustraj kao što ti je naređeno. Ti ustraj kao što ti je naređeno. A kaže gospodar svjetova, je dobro upoznat i dobro vidi ono što radi. Ti dobro vidi ono što radi. Zatim, nalazimo da je gospodar svjetova rekao innel ledhine kalu rabbunallah thumme steqamu. Gospodar svjetova je rekao onima koji kažu Allah je naš gospodar, a zatim na tome ustraju. Allah je naš gospodar, a zatim na tome ustraju. Ebu Bekr Siddiq radijallahu ta'ala anhu rekao je da je ta ustrajnost da Allahu nikada nikog ravnim ne smatramo. Da Allahu nikada nikog ravnim ne smatramo. To je ustrajnost. Da budemo konstantni monoteisti. Da konstantno budemo obožavaoci jednog Boga. Rekao je Omer radijallahu ta'ala anhu tumačeći šta je taj istikamet, pošto kažemo Allah je naš gospodar, kaže to je ustrajnost, da ustraješ u naredbama i da ustraješ u zabranama i da ne šaraš kao što to rade lisice. Znači da ustraješ u naredbama, odnosno da ustraješ izvršavajući naredbe, da ustraješ u zabranama, odnosno da ustraješ u ostavljanju zabrana i da ne šaraš na sve strane kao što to čine lisice. Malo lijevo, malo desno. Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu, po pitanju ovog istikameta na kojem trebamo biti, pošto kažemo da je Allah naš gospodar, kaže ustrajnost i izvršavanje obligatnih dužnosti, da izvršavamo stroge naredbe, da izvršavamo farzove, to je ustrajnost koju uzvišeni Allah naredio da se čine. Ono što nam je gospodar svjetova naredio, da to izvršavamo i to je ustrajnost. Šejhul Islam Ibn Tejmije, rahmetullahi ta'ala alejhi, spominje i kaže da se ustrajnost ogleda i u očitanju u ljubavi i robovanju Allahu. Emocija, srčani ibadet, ljubav i robovanje Allahu i neokretanje pri tome lica ni lijevo ni desno, kao da se nećkaš. Mi robujemo Allahu, subhanahu wa ta'ala, malo pogledujemo šta se dešava na estradi, pa malo pogledamo šta se dešava na modnoj pisti, pa malo pogledamo šta se dešava unutar neznabožačkih zajednica, kako oni to žive i uživaju. Nego da ustrajemo sa emocijom ljubavi prema našem gospodaru i da ne okrećemo naše lice ni lijevo ni desno. I gledajte, kad govorimo o istikametu, koliko je to važan pojam u islamu. Isto kao kada bi rekli, hajde da pogledamo šta su fizičari rekli o atomu. Da li mislite da postoji i jedan značajni fizičar da nije nešto progovorio o atomu? Sigurno da nema. Sigurno da nema. Isto tako, nećete naći islamskog učenjaka, nećete naći tefsir, zbirku hadisa, bilo koju knjigu, bilo kojeg autoriteta
a da on je od njega nećete naći istovremeno da je spomenuo izraz istikamete i da je dao svoje pojašnjenje. Tako da je govor o istikametu obiman, govor o istikametu je ogroman, ali mi ćemo se zadovoljiti sa onim što je rekao Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, koji je tvrdio da je istikamet, da ustrajemo na monoteizmu, Omer radijallahu ta'ala anhu koji je rekao da je to ustrajnost na naredbama i zabranama i da ne smiramo lijevo desno poput lisica, ili kao što je rekao Ali ibn Abi Talib, da je to izvršavanje obavezujućih dužnosti farzova koje nam gospodar svjetova naredio. Šehul Sam Temije je pojasnio i produbio i rekao da je to uz ljubav i obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, da je to ipak emocije prema gospodaru svjetova. In huve illa zikru lila alemin li men ša'a minkum en jestaqim, kaže uzvišeni Allah. Kur'an je samo pouka svjetovima, onima od vas koji hoće da su na pravom putu, odnosno onima od vas koji su jestaqim, koji ustrajavaju, koji su postojani, to je tako opisani uloga Kur'ana, pouka svjetova, ali samo onima koji su ustrajni, samo onima koji su ustrajni. Riječ istikamet u Kur'anu nalazimo na preko 20 mjesta, mislim na 22 mjesta da se može naći izraz istikamet u Kur'anu. Islamski učenjaci su primijetili i odvojili da dolazi u istikamet u četiri ajeti pozivaju na četiri vrste ustrajnosti. Znači ovih 22 ajeta, u stvari možemo reći da nas poziva na četiri različite načina ustrajnosti. Prvi način ustrajnosti jeste u davi, u pozivu Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači jedna od stvari na koje trebamo ustrajati jeste konstantan poziv Allahu subhanahu wa ta'ala. Konstantan poziv Allahu subhanahu wa ta'ala. Islam, ummet islamski ne poznaje pojam stagnacije. Ne postoji stagnacija da ti nešto održavaš, da budeš konstantan. Ili ćeš privređivati da povećaš, da umnožiš hajr, ili ćeš stagnirati. Ne možeš ostati na jednoj ljestvici. Ukoliko ne budemo pozivali, ja vam garantujem da nećemo moći ni sami ustrajati. Tako da ajeti koji govore o istikametu pozivaju na ustrajnost u davi, ustrajnost u pozivu u istinu. Zatim, ajeti koji govore o istikametu govore i pozivaju ustrajnost u tevhidu, poziv u strogi monoteizam. Rabbuna Allah thumme istaqamu, da kažemo Allah je naš gospodar, to je monoteizam. Allah je naš gospodar, a zatim na tome da ustrajemo. Zatim, ajeti o istikametu pozivaju u ustrajnost, u pokornosti, da Allahu subhanahu wa ta'ala budemo konstantno pokorni, i ajeti o istikametu pozivaju na ustrajnost u mithaku, u ispunjavanju ugovora. Gospodar svjetova nas je pred sobom izveo, od nas nešto zatražio i mi na to pristali. Gospodar svjetova sebe, subhanahu wa ta'ala, obavezao da će nam određene stvari na dunjaluku omogućiti, mi obavezali se da ćemo njega robovati. Je li Allah ispunio svoje obećanje? Je li nas stvorio? Je li nam život dao? Je li nas opskrbio? Je li nam dao funkcionalne organe, ruke, noge, oči, sve da bi mogli normalno da funkcionišemo na ovom dunjaluku? Gospodar svjetova, je li nam dao knjigu? Je li nam dao poslanika? Je li poslanik obavio svoju obavezu? Ono što se gospodar svjetova obavezao prema nama, gospodar svjetova je izvršio i izvršava. Nama ostaje da ustrajemo u našem ithaku, u našem ugovoru koji smo dali gospodaru svjetova. Tako da je četiri
vrste ustrajnosti u koje Kur'an poziva, u davi, u tevhidu, u pokornosti i u mithaku. Kada govorimo o ustrajnosti, ustrajnost na koje je uzvišni Allah insistira, od koje gospodar svjetova od nas traži, jeste ustrajnost u iskrenim namjerama i riječima i djelima. Da to bude ustrajnost i u čistoti srca, iskrenosti srca i u čistoti našeg izražavanja konstantnog, lijepe riječi i u našim djelima. Ibn Ređeb, rahmetullahi ta'ala alejhi, jedan od velikih islamskih učenjaka, spomenuo je i objasnio da je osnova ustrajnosti u stvari ustrajnost srca na tevhidu, na monoteizmu. Kad srce ustraje u spoznaji Allaha, kada srce ustraje u strahu od njega, veličanju Allaha, slavljenju Allaha, ljubavi prema Allahu, želji za Allahom, nadi, dovi, oslanjanju na njega, i zanemari sve ostalo, svi njegovi dijelovi organa ustrajavaju i svi njegovi organi će ustati u pokornosti njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukoliko naše srce bude stremilo Allahu, neminovno je onda i da naši organi streme Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što je došlo u Ahmedovom Musnedu, koji je zabilježio predaju koja nam dolazi preko Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: vjerovanje čovjeku neće biti ispravno sve dok mu srce ne bude ustrajalo u vjeri, a neće mu srce ustrajati dok mu jezik ne bude ustrajan. Kao što su spomenuli islamski učenjaci, da onaj koji spozna Allaha zavolje će ga, a onaj koji zavoli Allaha mora ga spominjati, a onaj koji spominje našeg gospodara mora osjetiti lezet, mora osjetiti slast u njegovom spominjanju, a kad osjeti slast, neće više moći da ostavi spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Vjerovanje čovjeka neće biti ispravno sve dok mu srce ne bude ustrajno u vjeri, a neće mu srce ustrajati dok mu jezik ne ustraje. Dok naš jezik ne budemo zaposlili spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala, ali definitivno najbolji način jeste učenjem Allahovog govora. Kao što vidimo da ustrajnost zahtjeva srčano, isto tako ustrajnost pri izvršavanju obaveza prema Allahu i prema ljudima. Upitali su našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam o ženi koja je umrla za vrijeme njegova života. Spominjali su je po djelima, dodatnim djelima ibadeta. Kaže: danju bi postila, a noću u ibadet bi provodila i dijelila bi sadaku, a pored toga bi uznemiravala svoje komšije. Pa kaže, šta je sa njom? Danju posti, noću klanja, udjeljuje sadaku, međutim uznemirava svoje komšije. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema dobra u tome, ona je u džehennemu. Ovo je zabilježeno kod Ahmeda i kod Ibn Hibana. Šejh Albani rahmetullahi ta'ala alejhi, ovaj hadis je ocijenio vjerodostojnim. Pored obaveznih stvari, ta žena je danju postila, noću klanjala, udjeljivala sadaku. Stvarno prelijepe ibadete, prelijepa dobra djela. Međutim, uznemiravala je komšije, pa naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da nema dobra u onome što ona izvršavala i da će završiti u džehennemskoj vatri. Zar to nije u duhu njegovih sallallahu alejhi ve sellem riječi: ono što sam vam zabranio, klonite ga se. A ono što sam naredio, izvršavajte koliko možete.
Znači njoj je bilo preče, poslije obavljenih farzova, da ne uznemirava svoje komšije, pa makar ne izvršavala ove dobrovoljne ibadete po koje je ostala zapamćena, nego što je izvršavala dobrovoljne ibadete, a s druge strane izvršavala i ono što je gospodar svjetova zabranio, a to je uznemiravanje, a to je uznemiravanje komšija. Ustrajnost podrazumijeva čvrstinu, postojanost i stabilnost. Znači, ustrajnost podrazumijeva čvrstinu, postojanost i stabilnost. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: "Budite ustrajni, a to nećete moći u potpunosti postići." Budite ustrajni, a to nećete moći u potpunosti postići. Kao što je govorio u vremenu dekadence muslimanske zajednice u našim krajevima jedan efendija, jedan hođa, ka nije više bio u mogućnosti da vazi ljudima otvoreno da govori o vjerskim vrijednostima, ali je imao običaj da ponavlja jednu rečenicu. Kaže: "U današnjem vaktu ko se dobro čuva, oklizne se. U današnjem vaktu ko se dobro čuva, oklizne se." Što bi značilo da onaj koji se ne čuva, on sa asfalta i ne ustaje. Znači, on se non stop kliže, on non stop pada. Ukoliko budemo se trudili, budemo posvećeni u strajnosti na dobrim djelima, posteći ćemo nešto, ali nećemo to moći u potpunosti da izvršimo i nećemo moći to u potpunosti da dosegnemo. Što se tiče same vrijednosti ustrajnosti u islamu i odlika ustrajnosti u islamu, poznato nam je da za one koji budu ustrajali, da za njih straha nema. Inna allazine kalu rabbuna Allahu thumme steqamu, fela haufun alaihim wala hum jahzenun, kaže gospodar svjetova u suri Al-Ahqaf u 13. ajetu. Oni koji govore naš gospodar je Allah i ustraju na pravom putu, ustraju na pravom putu, za njih straha nema i ni za čim neka ne tuguju, neće ni za čim tugovati. Oni koji ustrajavaju, za njih nema straha. Također, od odlika ustrajnosti jeste da će ustrajni biti stanovnici dženneta. Ustrajni će biti stanovnici dženneta. Oni su stanovnici, kad gospodar svjetova govori o vjernicima, oni će stanovnici dženneta biti, u njemu će vječno boraviti i to im je nagrada za ono što su radili. Bima kanu ja'melun, ono što su ponavljali, ono radnju koju su ponavljali, koji budu to na tome ustrajavali, za njih oni će biti ostavnika dženeta. Oni će biti od stanovnika dženeta. Također, od vrijednosti ustrajnosti na pravom putu jeste što ustrajne očekuje radost u ovom i u budućem životu. Innal ladhina qalu rabbunallahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaike, kaže, doista onima koji govore gospodar naš Allah, pa poslije budu ustrajni, silaze meleki i govore: "Ne bojte se i ne žalostite se i radujte se džennetu koji vam je obećan." Ne bojte se i ne žalostite se i radujte se džennetu koji vam je obećan. Yuthabbitu Allah alladhina amanu biqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kao što nalazimo u suri Ibrahim u 27. ajetu, Allah će vjernike postojnom riječju učvrstiti i na ovom i na budućem svijetu. Tako da ustrajne očekuje radost i na ovom i na budućem svijetu. Također, od vrlina, od vrijednosti ustrajnosti jeste što će ustrajni živjeti lijepim životom u istinskoj i potpunoj sreći. U istinskoj i potpunoj sreći. Kao što o tome govori gospodar svjetova, kada kaže u prijevodu značenje sure Nahl
onome koji čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo dati da prožive lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. Boljom nagradom nego što su zaslužili. S druge strane, nalazimo da Gospodar svjetova govori u suri Taha u 123. 124. ajetu: وَمَنَ عَرَدَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ. Onaj ko bude slijedio uputu, govori ajet prije, neće zalutati i neće nesrećan biti. A onaj koji okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu ćemo ga slijepi oživjeti. Onaj koji okrene glavu od knjige Allahove, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu će slijep biti proživljen. Također, od vrijednosti ustrajnosti jeste i smirenost, sigurnost i uputa. Smirenost, sigurnost i uputa. Gospodar svjetova u suri El-An'am u prijevodu značenje kaže: bit će sigurni samo oni koji vjeruju i vjerovanje svoje sa mnogoboštvom ne miješaju, oni će biti na pravom putu, odnosno oni će biti upućeni. Znači, oni koji budu vjerovali, ustrajali u strogom monoteizmu, ne budu svoj monoteizam uprljali sa zulmom, sa nepravdom, a ove riječi je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem protumačio da se pod zulmom misli na širk. Znači, oni koji budu ustrajali na pravom putu, imaće smirenost, imaće sigurnost i imaće uputu. Također, od mnogobrojnih koristi ustrajnosti jeste Allahova ljubav. Jeste Allahova subhanahu wa ta'ala ljubav. A to smo rekli i po pitanju upotpunjavanja djela. Inna Allahe yuhibbu, Gospodar svjetova voli. Iza amile ehadukum amela, ukoliko neko od vas izvršava neko djelo, en yutqine, da ga upotpuni. Allah voli, pa smo spomenuli tada u prošlom predavanju kako se to postiže Allahova ljubav. Jedan od načina da se postigne Allahova ljubav jeste ustrajnost. Inna Allah yuhibbul muhsinin, jer Allah doista voli one koji dobra djela čine. Pa kaže: inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, doista Allah voli one koji se kaju i voli one koji se čiste. Znači, oni koji se konstantno kaju i oni koji se konstantno čiste. Fa inna Allah yuhibbu almuttaqin, i zaista Allah voli one koji ga se boje. Wallahu yuhibbu sabirin, i Allah voli izdržljive. Allah voli one koji su saburli, koji su izdržljivi, koji su postojani. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, a Allah zaista voli one koji se u njega uzdaju. Inna Allah yuhibbul muqsitin, i zaista Allah voli pravedne. I zaista Allah voli pravedne. Sve što vodi ovako veličanstvenoj nagradi, a ta nagrada se zove Allahova ljubav, znajte da je to izuzetno teško i postići. I pogotovo misano imenice danas u umetu jeste pravednost. Inna Allahu yuhibbul muqsitin, doista Allah voli pravedne. Doista Allah voli pravedne. Vi ćete vidjeti u našim komentarima, u našoj priči, u našem odnosu prema ukućanima, prema djeci, koliko tu ima nepravde. Za istu stvar, osobu koju volimo, nalazimo opravdanje. Za isto to djelo, za osobi koju ne volimo, nalazimo najžešće kritike i najžešće ukore i smatramo da je to pravednost. Smatramo da je to pravednost. Gospodar svjetova kaže, odnosno naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježen kod imama Buharije: moj rob mi se neprestano približava
neobaveznim namazima. Moj rob mi se neprestano približava na filama. Sve dok ga ne zavolim. Sve dok ga ne zavolim. Znači ovdje u ovom hadisu al-Kudsiju, gospodar svjetova, riječima našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, govori da osoba koja ustrajava u izvršavanju na fila, da će to dovesti do ljubavi našeg gospodara prema njemu. Od vrijednosti ustrajnosti jeste Allahova zaštita i blizina. Allahova zaštita i blizina. Inna Allah yudafiu anil ladina amenu. Kaže, doista gospodar svjetova štiti one koji vjeruju. Doista gospodar svjetova štiti one koji vjeruju. Eleis Allahu bi kafi abdeh, zar Allah nije dovoljan svome robu. Zar Allah nije dovoljan svome robu. Također su hadisul kuci, kaže da uzvišeni Allah je rekao, ko se suprotstavi mome štićeniku, već sam mu objavio rat. Ko se suprotstavi mome štićeniku, već sam mu objavio rat. Ukoliko budemo ustrajni u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, ukoliko budemo ustrajni na dobrim djelima, možemo očekivati Allahovu zaštitu i možemo očekivati Allahovu subhanahu wa ta'ala blizinu. Moj rob mi se neprestano približava na filama sve dok ga ne zavolim. Znači da ustrajavamo u izvršavanju na fila sve dok nas Allah ne zavoli. A kad nas zavoli, onda postajemo njegov sluh kojim čuje, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala postaje naš sluh kojim čujemo, postaje naš vid kojim vidimo, postaje naša ruka kojom prihvatamo i naša noga kojom hodimo. Ako takav rob Allaha zamoli, Allah mu udovolji, a ako takav rob od Allaha zaštitu zatraži, Allah će ga i zaštititi. Za one koji budu ustrajavali u nafilama, za one koji budu ustrajavali u nafilama, to je nagrada koju je gospodar svjetova pripremio. Od vrijednosti, od vrlina ustrajnosti jeste olakšanje pri sticanju opskrbe i postizanje bereketa u imetku i u životu. Kao što kaže gospodar svjetova u suri Džin, a da su se pravog puta držali, mi bismo ih vodom obilnom pojili, da bismo ih time na kušnju stavili. Da vide, znači ukoliko budemo ustrajavali, ukoliko budemo ustrajni na pravom putu, gospodar svjetova će nas opskrbiti da bi vidio da li ćemo na tom pravom putu i opstati onog trenutka kad budemo opskrbljeni. Također nalazimo da je gospodar svjetova u suri Al-Araf prijevodu značenje rekao, i da su stanovnici sela i gradova vjerovali i grijeha se klonili, mi bismo i blagoslovili i sa neba i iz zemlje blagoslove svoje slali. Da su stanovnici sela i gradova vjerovali, bili bi blagoslovljeni i sa neba i iz zemlje, znači raznim blagoslovima bili bi obdareni. Također nalazimo da u suri Talak gospodar svjetova rekao: "Vamen yattaqi Allaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib." Kaže, ako se bude Allaha bojao, on će mu dati izlaz iz svake situacije. Ko se bude Allaha bojao, on će mu dati izlaz iz svake situacije i opskrbit će ga odakle se i ne nada. Onaj ko se bude Allaha bojao, on će sve što mu bude trebalo učiniti dostupnim. Kaže, وَمَنْ يَتِقِ لَا يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Za koju god se stvar bude uhvatio, gospodar svjetova će mu olakšati. Svaku stvar će mu učiniti dostupnom. Onaj koji se bude Allaha bojao, za svaku stvar koju se bude prihvatio, gospodar svjetova će mu tu stvar i olakšati. I to je definitivno od vrijednosti ustrajnosti na pravom putu. Također, od vrijednosti ustrajnosti na pravom putu jeste uvećanje sevapa i opraštanje
grijeha, kao što kaže naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, svojim ashabima se obraćajući kaže: poslije vas dolazi vrijeme strpljivosti, dolazi vrijeme strpljivosti. Ko se bude pridržavao vjere i ustrajan bio u onome na čemu ste vi, na čemu su bili ashabi, imaće nagradu 50-orice od vas. Znači, poput 50 ljudi od vas. Pa su rekli Allahu poslaniče, valjda 50, poput 50 ljudi od njih. Kaže, od vas, reče poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Znači, poput 50 ljudi od ashaba našeg poslanika, Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, i ovaj hadis je zabilježen kod Ahmeda, i šejh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim. To je uvećavanje sevapa za one koji ustrajavaju. Oni koji budu došli poslije vas, to je vrijeme strpljivosti. Znači, nije vrijeme blagostanja, nego vrijeme kad se mora strpiti, kad se mora ustrajati. Ko se bude pridržavao vjere i ko bude ustrajao i bude na onome na čemu su bili ashabi, imaće nagradu 50-orice ashaba. Imaće nagradu 50-orice ashaba. Također, od vrijednosti ustrajnosti, i sa tim ćemo, sa tom još vrijednošću smo i završiti, to je 10. koju spominjemo, jeste Allahovo bdijenje i čuvanje ustrajenog i njegovog potomstva. Ne samo da čuva Allah subhanahu wa ta'ala onoga koji ustrajava u činjenju dobra, nego čak uzima u zaštitu i njegovo potomstvo. I njegovo potomstvo. Dokaz za to nalazimo u suri Al-Kahf, kada gospodar svjetova kaže: وَأَمَلْ جِدَارُ فَكَانَ لِلْغَلَيْمَيْنِ يَتِيمَيْنِ مِنَ الْمَدِينَةِ, kaže, što se tiče onog zida koje je Musa a.s. prisustvovao obnovi njegove, tog zida od strane Hidra, i kada se čudio što je to uradio, nije naplatio tu uslugu, kaže, što se tiče onog zida, on pripada dvojici jetima, malih jetima iz tog grada. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ, a kaže, ispod tog zida je njihovo blago. Wakane ebuhuma salih, kaže, a njihov otac je bio salih, bio je dobar čovjek. Njihov otac je bio čovjek koji je ustrajao na pravom putu. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala njegovu djecu uzeo u zaštitu zato što je i on bio posvećen. Tako se spominje Said Musaib rahmetullahi ta'ala alejhi, jedan od najučenijih, ako ne i najučeniji tabiin, da je govorio svome sinu: povećat ću svoje namaze zbog tebe, nadajući se da budem uzrok tvoje zaštite. Znači, kad bih htio da posebnu brigu posveti svojoj djeci, kada bih htio posebnu brigu da posveti svome sinu, on bi povećavao broj svojih nafila, nadajući se da će preko tih nafila gospodar svjetova uzeti da zaštiti njegovo dijete. Upravo onako kako se desilo ovom čovjeku, njegovim jetimima poslije njegove smrti. Nekada, pogotovo u današnjem vremenu, kad društvo ne ide na ruku islamskom odgoju, kad se uopšte i postavlja pitanje da li u našem društvu postoji nešto što se zove odgoj, obrazovne institucije i nalazimo, ali pitanje da li postoje odgojne institucije. Pitanje da li postoje odgojne institucije. Ukoliko želimo da se pozabavimo našom djecom, ukoliko želimo da ih pomognemo na ovom dunjalučkom životu, ovu dunjalučkim izazovima, od najboljih načina jeste da povećamo svoju pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Jeste da povećamo svoju pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto kao što postoje vrijednosti ustrajnosti, isto tako postoje i prepreke za ustrajnost. Od mnogobronih prepreka jeste i odugovlačenje, odgađanje, non stop sa nijetom nekada u budućnosti da se nečega prihvatimo.
da se nečemu posvetimo. To je ono što je govorio Ali ibn Abi Talib, da najgore stvari, najmrže stvari, stvari kojih se on najviše boji, jeste slijedjenje strasti i odgađanje djela. Kaže, slijedjenje strasti te učini slijepim, ti očiglednu stvar vjerskog propisa više ne možeš da prepoznaš da je to istina, a odgađanje, ta duga nada te tjera da ne izvršavaš dobra djela. Također, definitivno od stvari koje ne idu na ruku ustrajnosti na dobrim djelima jeste loše društvo. Kada šira zajednica naša društvena nema razumijevanje prema određenim našim postupcima, kada nema odobrenja neki mnogi naši postupci, definitivno to vodi, može dovesti tome da čovjek popusti i da čovjek ostavi. Čak i među najprisnijim prijateljima, među ljudima koji bi trebali biti tvoji pomagači, može se desiti da naiđemo, često se možete desiti da naiđemo na nerazumijevanje. Porodica i rodbina također definitivno da mogu uticati. Koliko je bilo primjera da svjesna muslimanka želi da se pokrije i ne želi da bude nepokorna Allahu subhanahu wa ta'ala u javnom prostoru, da ne nalazi nikakvu podršku od roditelja, čak suprotno tome, nailazi na otpor, nailazi na prijetnje, čak i na možda fizička zlostavljanje i slično tome. Ovo je ekstremni primjer. Po pitanju ustrajnosti, koliko može bračni drug da nas poremeti? Ti kao djevojka ili muškarac kao mladić imaju svoj neki program hifza, ali kada se ožene ili kada se udaju, onda više nemaju vremena za to. Šejh Nasir Al-Umer, čitao sam jednu njegovu knjigu o ustrajnosti, kaže da je napravio anketu među svojim učenicima, u svom okruženju, i došao do zaključka da je ženidba, odnosno udaja, najčešći razlog da ljudi sustanu po pitanju traganja za znanjem ili nekim davetskim angažmanom. Znači, dok je bio momak, dok je bila djevojka, imali su neki program svoj hivza, imali su svoj neki program prisustva predavanjima, imali su neki svoj program davetskog angažmana, međutim, kada je došlo do spajanja bračne veze, kada je došlo do spajanja među njima, onda je došlo do posustajanja. Djelimično ima opravdavajući tu okolnosti, jer stvarno bračni život zahtjeva da se i vremenski posvetimo, nemamo više vremena kao što smo imali, ali da dođe do potpunosti do ostavljanja određenih dobrih djela, to nikako ne smijemo da dozvolimo. Od razloga zašto dolazi do posustajanja jeste utapanje, odnosno pretjerivanje u dopuštenim stvarima. Ono što govori određeni moderni muslimanski mislioci, čak ne muslimanski, nego nevjernički, minimalizam kao način postizanja sreće na dunjaluku. Minimalizam sa što manje stvari u kući, sa što manje hrane, sa što manje garderobe, sa što manje posvećenosti tvoga vremena tim stvarima. E, hoćemo li? Koju ćemo boju? Moramo li mijenjati druge zavjese, druge stolice, fotelje? Hajmo sad mijenjati ovo, Ovo nema kraja. Naravno, jedno dostojanstveno opremanje, jedno dostojanstveno oblačenje, jedna dostojanstvena ishrana, dostojanstven odmor, ali ne pretjerivanje. Ne da se čovjek utopi. Hajmo sad novo auto, to hajmo sada ofarbati u drugoj boji i slično tome, i nema kraja. Sa svakih novih 200-300 maraka koji čovjek, ili 2-3 hiljade, zavisi, odmah mu se otvaraju neki novi apetiti i slično tome. Ljudskoj hali nema kraja. Ukoliko ne budemo se tome suprotstavili, nećemo se moći posvetiti bitnim stvarima. A to su dobra djela, a samim tim nećemo moći ni ustrajati na dobrim djelima. Ukoliko imamo pri sebi te pravovjernosti, a inšallah ta'ala da imamo, onda u svom životu moramo biti precizni u
upotpunjavanju dobrih djela. U svome života moramo biti ustrajni na dobrim djelima i u izvršavanju dobrih djela. Ukoliko smo iskreni prema Allahu, moramo biti precizni. Ukoliko smo iskreni prema Allahu, moramo biti ustrajni. To je ono što sam imao sa vama da podijelim, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu dokaz za nas, nikako protiv nas na sudnjeme danu. Ovaj način predavanja jeste blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala našoj generaciji, da možemo iz naših kuća i unutar naših kuća, sjedeći u svojim dnevnim sobama, da progovorimo nešto o Allahoj vjeri, ali s druge strane ima jedan stepen neobičnosti, ipak ja kao predavač obraćam se kompjuter, obraćam se praznoj sobi, vi slušate iz te plastike, znači morat ćete mi halaliti ukoliko predavanje u sebi nije imalo duha, ukoliko u sebi nije imalo duha, a Allaha molim da ove riječi budu dokaz za nas, nikako protiv nas, na sudnjem danu. Subhanika Allahumma wa bihamdik, ešhedu en la ilaha ila ent, estagfiruke wa etubu ilaik, wal asri, innal insane lafi khusr, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.